Kulturni centar Banski dvori bio je mjesto održavanja svečane akademije u povodu 42 godine rada Univerziteta u Banja Luci. Rektor Univerziteta u Banja Luci, profesor dr. Milan Mataruga, naglasio je da je ovaj univerzitet mali, među brojnim svjetskim univerzitetima, ali teži da bude veći, bolji i kvalitetniji. Želimo da u narednom periodu radimo i na donošenju novog zakona koji će uz veće kriterijume dati veću slobodu svim fakultetima, odnosno univerzitetu u cjelini, da se razvija. Rektor Mataruga smatra da je važno vraćanje povjerenja u Univerzitetu u Banjoj Luci. Dalje aktivnosti upravo baziramo na strateškim principima i tačkama koje prepoznajemo gdje ćemo biti 2025. Ističemo više naučno-istraživačkog rada. Predsjednik BH entiteta Republika Srpska Milorad Dodik istakao je da institucije srpske podržavaju rad i razvoj univerziteta u Banja Luci. Institucije Republike Srpske su uvijek poštovale autonomiju univerziteta i sve ono što on čini da bi se razvijao, ali smo veoma zainteresovani za što bolji rad i što produktivniji rad. Dodik je čestitao 42 godine rada univerziteta u Banja Luci i poželio da u narednom periodu bude uspješniji uz kvalitetnu saradnju sa institucijama Republike Srpske. Institucije stoje iza napora koje se čine da univerzitet dobije onaj društveni značaj koji mu pripada i da se izbori sa onim što uslovno možemo nazvati konkurencijom, sa univerzitetima u regionu i svijetu za što bolje mjesto. Na svečanoj akademiji najboljim studentima Univerziteta u Banja Luci uručene su zlatne značke Nikola Tesla, a jedna od dobitnica je bila i studentica Maja Stojković, koja je studentica generacije Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Moji dalji planovi su definitivno ostati ovdje. Trenutno sam student drugog ciklusa studija, tako da nadam se da ću tu završiti školovanje. Studentica generacije Mašinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, Milana Nježić, rekla je da studenti ovog univerziteta imaju mogućnost da se kvalitetno obrazuju, te navela da joj je prosjek ocjena bio 8,9. Diplomirala sam na termoenergetici, tako da planiram tako da se nastavim da se bavim tom oblasti. Upisala sam master na Mašinskom fakultetu u Banja Luci i planiram definitivno nakon nastavka studija da ostanem ovdje i da se zaposlim u sektoru energetike. Svečanoj akademiji prisustvovali su i ministri u vladi Republike Srpske, predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, generalni konzul Srbije u Banja Luci Vladimir Nikolić te predstavnici univerziteta iz zemlje i regiona.